zabavna škola fudbala Open Fun Football School za dečake i devojčice od 7 do 11 godina iz Bečeja i Novog Bečeja trajala je 5 dana od 16. do 20. augusta na stadionima ova dva grada. Preko 200 mališana se igralo i družilo, ali i učilo različitosti i toleranciji. Ovu svojevrstu školu fudbala otvorili su predsjednici opština Bečej i Novi Bečej, Peter Knezi i Milivoj Vrebalov. Otvorena zabavna škola fudbala počela je na terenu fudbalskog kluba Old Gold u Bečeju, koji je bio podeljen na 12 stanica na kojima su deca podeljena u grupe, igrala nožni tenis, hokej i štafetne igre, vežbala driblinge i finte i bodilo loptu nogom. Drugi dan je bio predviđen za 6 novih disciplina na stanicama, da bi se trećeg dana karavan zabavne škole preselio u Novi Bečej. U Novom Bečeju je organizovan Bonbon Kup turnir u fudbalu u kojem je svako igrao sa svakim, da bi posljednja dva dana devojčice i dečaci prošli novih 12 stanica i isprobali isto toliko novih igara. Tehnički organizatori otvorene zabavne škole fudbala su Fudbalski klub Jedinstvo iz Novog Bečeja, Fudbalski klub Bečej 2008, Fudbalski klub Jedinstvo iz Bačkog Petrovog sela i Fudbalski klub Jedinstvo iz Bočara uz podršku opština Bečej i Novi Bečej. Thank you.
Pokrovitelj manifestacije je Danska fudbalska organizacija u saradnji sa Norveškom fudbalskom federacijom i uz podršku UEFA, koja je obezbedila opremu za održavanje manifestacije, lofte, rekvizite, majice, kape i drugu opremu koja ostaje na korišćenje klubovima organizatorima. Treba istaći da je čitava akcija pokrenuta 1998. godine u Bosni i Hercegovini i da se vremenom širila. Sada je obuhvaćeno ukupno 15 zemalja, otvorena zabavna škola fudbala je našla plodno tle pored Bosni i Hercegovini i Srbije, u Azerbejdžanu, Gruziji, Iraku, Jermeniji, Jordanu, Kosovu, Libanu, Makedoniji, Moldaviji, Siriji, Ukrajini, Hrvatskoj i Crnoj Gori. Zaključno sa prošlom godinom, kroz ovakav vid zabave i igre, prodefilovalo je preko 170.000 dece i edukovano 15.000 trenera. Tokom zabavne škole fudbala, vriska, cika, navijanje i smek bili su česta pojava, a osmeh sa lica nije silazio ni trenerima, a ni gledalcima. Sve u svemu, ova manifestacija je pun pogodak, a i deci iz Novog Bečeja i Bečeja će sigurno dugo ostati u sećanju, jer ostvaran je osnovni cilj da se deci pokaže lepota sporta i da u svakoj disciplini svi mogu da budu pobednici. Ostvarila se dobra međusobna komunikacija i deca koja su učestvovala sigurno će ostati u sportu bez obzira u kojoj disciplini.